Ministar za rad, zapošljavanje, socijalni i boračka pitanja Aleksandar Vulin najavio je danas da je novim zakonom po prvi put predviđeno da nadoknadu od države dok su na porodičkom bolovanju dobijaju i majke koje rade po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima, kao i vlasnici poljoprivrednih gazdinstava. Pojedine nevladine organizacije su uputile kritike na novi zakonski predlog, zahtevajući da ovakvu vrstu nadoknade dobijaju nezaposlene porodilje. Osnovna škola Branko Radičević u Boru počela je sa radom 1955. godine, a nosi ime po našem čuvenom pesniku. Školarci su sve bliže zimskom raspustu, što znači kraj prvog polugođa. O sumiranju rezultata u prošloj i u planovima za sledeću školsku godinu razgovarali smo sa direktorom ove škole, Radišom Petković. Osnovna škola Branko Radičević za sebe ima jednu veoma uspešnu školsku godinu, kad govorimo o rezultatima učenika, što iz pojedinih nastavnih predmeta, ali i iz pojedinih sportskih disciplina. To je trend koji već unazad nekoliko godina prati ovu školu i mi ćemo se potruditi da u narednom periodu budemo uspešni, učenici i nastavnici, ako ne i uspešni od ovog prethodnog perioda. Svakako, jedna od najznačajnijih kapitalnih investicija za našu školu jeste zamena stolarije, znači toj školi, koju urađeno, moram to da naglasim, nakon 32 godine i nakon te sanacije dve su stvari jako bitne i ključne koje moram da istaknemo, to je da je u prostorijama mnogo toplije i da spoljašnja buka praktično više ne remeti nastavu. Iskreno se nadam da ćemo u 2016. godini doći i do sanacije fasade škole, prema izjavama opštinskih čelnika koji to svakako planiraju ne samo sa našom školom nego i sa drugim školama, i da ćemo nakon toga dobiti potpuno novi izgled škole, što smatram da škola sa tako dugom tradicijom kao što je naša i sa tako dobrim rezultatima svakako i zaslužuje. U ovoj školskoj godini nas čeka puno takmičenja što se tiče predmeta i što se tiče sportskih disciplina. Smo uvijek bili jako uspešni, već se uveliko spremaju i nastavnici i učenici i ja očekujem odlične rezultate i ove školske godine. Osnovna škola Branko Radičević radi na budućim investicijama što se tiče održavanja školskih prostorija, kao i na što češćem i kvalitetnijem radu sa učenicima škole, čije će rezultate nadaju se pokazati dobrim plasmanima na nekim sledećih takmičenja. Dinar je oslabio prema evru za 0,2% i zvanični srednji kurs iznosi 122,6735 dinara za 1 evro. Po podacima Narodne banke Srbije, evro košta 18 para više nego juče. Domaća valuta je u ovoj godini bila najjača u odnosu na evro 1. januara, kada je 1 evro koštao 120,9583 dinara, a najslabija 14. januara, kada je evro bio 122,8202 dinara. Ponedeljak u Boru sneg i ledena kiša. Duvaće severozapadni vetar brzinom do 3 metara u sekundi. Minimalna temperatura -4, maksimalna dnevna -5.